Mislim da ćemo sad se baš prebaciti na priču oko podataka i upravljanja podacima, otkrivanjem podataka i slično. I ovdje bih pozvao Ana Mariju Petric da nam se pridruži. Ana Marija, pozdrav, da li se čujemo? Čujemo se, hvala na pozivu. Jel vi mene čujete? I mi tebe super čujemo. Eto, odlično. U svemiru, da. Malo ste mi spojlali prezentaciju, vidjet ćete. Pa evo, ako ste za, ja mogu podijeliti svoj screen pa da počnemo. Hvala. Ok, super. Evo, jel vidite sad moju prezentaciju, samo da potvrdim? Vidimo. Evo, dobar dan svima, moje ime je Ana Marija Petric i danas ćemo pričati zapravo o dark data ili tamnim podacima i njihovom zapravo značaju unutar koncepta zakona o privatnosti. Prvo da se evo kratko predstavimo, radim u poslovnoj inteligenciji kao principalni konzultant za data science, machine learning i artificial intelligence. Mogu samo zamoliti da ovaj prozorčić sa kamerom minimizira? Ops, sorry. Evo. Ok. Znači, radim upravo u tom području, ali se najviše bavim zapravo tekstualnim podacima jer je moja originalna profesija lingvistika. Tako da smo u poslovnoj inteligenciji, možda to već znate, znači naš proizvod za privacy management je uvršten u Forrester Wave. Dobili smo jako dobre recenzije, ali ovaj projekt koji ćemo vam danas pokazati zapravo je projekt koji smo razvili interno kako bismo zapravo targetirali upravo one podatke koje organizacije skupljaju, ali ih ne koriste za business critical purposes. Okay. Enterprise data, the final frontier. Tu ste me spojlali. Zapravo ono što je bila osnovna ideja unutar našeg nekakvog koncepta podataka je zapravo da postoji jako velika sličnost sa našim stvarnim svemirom i sa svemirom naših podataka unutar organizacije. Ono što se događa u svemiru zapravo da imamo 85% materije koja je u našem svemiru je zapravo materija koju ne vidimo, a čije postojanje zapravo samo izvlačimo iz činjenice da postoje određeni efekti koje ova materija ostavlja na sve druge materije u našem svemiru. Ista slična situacija sa zapravo sa podacima unutar nekakve organizacije. Unutar svih organizacija prikupljamo puno više podataka nego što ih koristimo. Znači, unutar neke organizacije skoro 90% podataka koje skupljamo na dnevnoj bazi su podaci koje naši generalni procesi zapravo ne targetiraju. I ti podaci upravo zato što nisu targetirani i nisu aktivno korišteni mogu biti i prilika sa poslovne strane, ali i ogroman rizik. Pogotovo sada kada zakoni o privatnosti korisnika postaju sve više prisutni ne samo unutar Europske unije, nego na razini cjelokupne, znači nekakve svjetske razine. Što je to zapravo dark data? Po Gartneru to su oni informacijski aseti koje organizacije prikupljaju, procesuiraju i spremaju unutar svojih biznis aktivnosti, ali ih ne koriste za neke druge svrhe. Na primjer, tu se radi o nekakvim analitikama, business relationship i direct monetizing. Dark data sastoji se od podataka koji su logovski podaci, to su slikovni podaci, audio zapisi, sve ono što zapravo ne postoji u nekakvom strukturiranom obliku. A po Intelligent CISO zapravo dark data kao takva je i rizik i prilika za organizacije koje su razvile metode hendlanja tamnih podataka da zapravo mogu podići svoju razinu compliance-a, ali također naći neke nove poslovne prilike. Dakle, koliko zapravo takvih podataka postoji? Prema International Data Corporation 10% svih digitalnih podataka je strukturirano. Što znači da zapravo ostaje 90% na globalnoj razini unutar cjelokupnih podataka, 90% podataka su nekorišteni, nestrukturirani ili sakriveni podaci.
U brojevima, a ovaj broj se jako puno nula, 7,5 sekstilijona gigabajta podataka se generira na razini svijeta svakog dana. Što znači posljedično da će 6,75 sekstilijona gigabajta podataka postati tamno svakog dana. A PwC procjenjuje da će rast tamnih podataka biti na razini 62% godišnje. Kako to zapravo izgleda? Ako zamislimo da su podaci nekakav ledenjak, iznad površine nalazi se 12% podataka. To su oni podaci koji su kritični za naše poslovanje. Strukturirani podaci, podaci koji se nalaze u relacijskim bazama, podaci koje koristimo za nekakve naše marketinške aktivnosti, za churn prediction, podaci koje koristimo da bismo nešto prodali, da bismo osigurali nekakvu dobru servis. Za bilo kakav naš nekakav poslovni proces mi koristimo zapravo samo 12% podataka koje imamo unutar naše organizacije. Ako dalje segmentiramo onaj dio podataka, koje ne vidimo, imamo zapravo situaciju da 23% naših podataka u prosjeku su oni podaci koji su zapravo nisu uopće korisni. Oni su nekakvi podaci koji nikada trivialni su, nikada ih nećemo iskoristiti, ne znači ništa. Ali ono što je bitno kod takvih podataka na globalnoj razini, unutar globalne industrije, je zapravo do ove godine je bila procjena da će ti podaci, tih 23% podataka koštati 3,3 trilijuna dolara. Samo njihov storage. Znači mi kad pričamo o storage-u, vrlo često kompanije pohranjuju nekakvu golemu količinu podataka, zapravo kažu ok, storage danas više nije skup, ali globalno gledano zapravo čuvanje takvih podataka koji nisu korisni za ništa košta jako puno. A 65% podataka su podaci za koje ne znamo jesu li korisni, nekorisni, je li ih možemo za nešto upotrijebiti, nalazili su u njima nekakvi security rizici, nalazili su u njima nekakvi podaci koje moramo zaštititi, nekakvi podaci koje smo trebali izbrisati, nekakvi podaci na koje više nemamo pravo. I kako oni nastaju? Na jednoj prezentaciji čula sam da dark data generiraju upravo vaši zaposlenici i to je točno i pokazat ću vam na koji način. Ono što je bitno zapravo zašto se pojavljuje dark data je zapravo to što 85% podataka zapravo koje imamo nemamo nekakve toolove kojima ih možemo analizirati, kojima ih možemo prikazati na neki način koji će nam biti koristan. 39% kaže da je previše podataka i premalo analitičara. 25% kompanija može samo isključivo procesuirati strukturirane podatke. A u 66% slučajeva zapravo dark data je oni podaci koji su missing ili incomplete. Znači nemamo te podatke, nismo ih zabilježili, nismo ih prikupili. Znači u tom nekakvom našem podatkovnom svemiru mi operiramo zapravo sa vrlo malom količinom podataka, a imamo jako veliku količinu podataka s kojom ne radimo efektivno ništa. Većina tih takvih podataka koji su tamni, koji su nevidljivi našoj organizaciji su zapravo nestrukturirani podaci. Kada dođete iz nekakve humanističke struke koja se bavi jezikom, imamo koncept strukturiranih podataka. Oni su po svom dizajnu, po svojoj svrsi zapravo organizirani na način da ih strojevi mogu interpretirati i razumjeti. Ljudi ne komuniciraju na takav način i često imaju dosta nezgodno vrijeme da interpretiraju te nekakve strukturirane podatke. Ono što je zapravo jako bitno spomenuti u cijeloj toj priči je zapravo strukturirani podaci i njihov dizajn ne odgovara dizajnu naše svakodnevne komunikacije. Ljudi koriste nestrukturirane podatke kako bi nešto komunicirali. Mi ne komuniciramo jedni s drugima u tablicama. Ne komuniciramo jedni s drugima u nekakvim urednim kolonama i redovima. Mi komuniciramo zapravo na način koji je jako messy. Takav način komunikacije zapravo čini interpretaciju od strane strojeva i algoritama koji su matematički regularni, vrlo, vrlo težak pristup tim podacima i njihovu analizu. Što su to zapravo nestrukturirani data tipovi?
tekst fajlovi, logovi, senzorski podaci, slike, to smo čuli jutros, video fajlovi, audio fajlovi, e-mailovi i podaci sa društvenih mreža. Jako puno podataka zapravo koje danas generiramo su upravo takvi tekstualni podaci koji su generirani nekakvom ljudskom komunikacijom. Sad kad dolazimo do nestrukturiranih podataka i regulativa koje se tiču privatnosti i zaštite podataka. Znači 2017. godine Gartner je procijenio da će do 2021. godine više od 80% organizacija neće uspjeti razviti konsolidiranu politiku data security unutar cijelog svog sistema, što zapravo za sobom povlači potencijalni non-compliance, security breaches. Vidjeli smo sad da recimo Zoom je imao skandal sa zaštitom privatnosti, što naravno unutar GDPR-a sa kaznama povlači i financijske probleme. Što to znači? Zapravo da su nestrukturirani podaci su zapravo noćna mora za sve organizacije, pogotovo za data privacy officers, ali u krajnjoj liniji za sve vaše zaposlenike. I sad ono što sam spomenula na početku ove prezentacije, tko generira te podatke. Recimo da ste vi napravili sve što u vašoj moći da zaštitite podatke vaših korisnika, štitite ih, imate sve unutar vaših baza zaštićeno, sigurni ste da ste jako dobro pazili kako ste pohranili te podatke, da ih koristite upravo za onu svrhu za koju su vam dati. I u takvim situacijama zapravo kad su streamovi podataka i svi su sistemi dizajnirani na najbolji mogući način kako bi zapravo zaštitili osobne podatke, može se dogoditi situacija da vi zapravo unutar vaše organizacije nesvjesno generirate security risk. Stavila sam primjer, recimo ako vi pitate od strane vašeg HR-a ili nekog kolege nekakav podatak o nekom korisniku, vi ste, ne znam, customer success officer, i zovete i pitate pošalji mi mailom podatke o gospodinu Ivanu Horvatu. U trenutku kada vam kolega pošalje podatke o Ivanu Horvatu, vi zapravo unutar vašeg sistema imate 2 e-maila koji sadrže osobne podatke Ivana Horvata. Ako ste to napravili, vi ste u tom trenutku zapravo iskoristili i kreirali tamni podatak koji nećete spremiti u bazu, vi zapravo nećete znati na razini organizacije da unutar vašeg e-mail prostora postoje zapravo osobni podaci gospodina Horvata. Sad, što je to zapravo problem kada mi imamo takve tamne podatke? Kad imamo osobne podatke unutar naših tamnih podataka, a imamo ih u svim organizacijama zapravo imamo problem koji se da segmentirati u 6 polja. Prvo je polje ovo što sam vam rekla, znate li da ih imate? Možete li sad sa sigurnošću pogledati vaše poslovanje i reći ne, ja nemam unutar svojih tamnih podataka koje ne koristim za bilo koju drugu svrhu nekakve osobne podatke. Drugo pitanje je, ok, sad ako sam saznao da ih imam, kako znam tko ima pristup na te podatke? Tko ih koristi? Onda, ok, možda sam saznao tko ih koristi za što? Kamo se kreću? Tko uopće može raditi s takvim podacima? Kako da ih zaštitim? Kako da ih anonimiziram? Ili kako da ih u krajnjoj liniji izbrišem iz svojih servera? Ovih 6 koraka su zapravo nekakvi koraci koje organizacija mora proći kada želi saznati je li osobni podaci unutar njihovog nekakvog svemira podataka i nalaze li se tu i ako se nalaze što da napravimo s njima. Ovih 6 koraka je zapravo jako teško napraviti kada imamo nestrukturirane podatke. Vrlo je teško analizirati svaki e-mail, povezati svakog korisnika, izvući svaku osobnu informaciju iz meeting notes, iz nekakvog audio zapisa, iz nekakvog PDF-a, iz nekakve slike i sl. I sad dolazimo do aktova o privatnosti. Vrlo često spominjemo GDPR, ali ono što je bitno spomenuti da GDPR
kao europska nekakva legislativa oko privatnosti koja se također tiče i nekakvog dizajna algoritama nije jedini zapravo zakon o privatnosti. Unutar razno raznih zemalja postoje razni zakoni o privatnosti, zakoni koji se primjenjuju ako ćete poslovati na brazilskom tržištu, primjenjuje se brazilski zakon o privatnosti. Znate li koje podatke imate od vaših brazilskih korisnika? Kina, na primjer, ima svoj cyber security law. Vidjeli smo sad u prijašnjoj prezentaciji da zapravo njihov privacy law i naš privacy law ne mogu se usporediti, jer oni zapravo imaju puno veći pristup informacijama koje vi u Europi ne smijete dijeliti. Ali znate li vi koje podatke smijete dijeliti od vaših kineskih korisnika? U Njemačkoj imamo uz GDPR također i BDSG ili Bundesdatenschutzgesetz. Znamo li koja je razlika između ta dva? Primjenjuje li se jedan ili drugi? Ne znamo. Zapravo ono što je bitno da mi moramo prvo poznavati sve regulacije koje se odnose na naše klijente, poznavati kako se odnose i štititi naše podatke prema onim regulativama koje za te podatke vrijede. Zato se vrlo često kada se spajamo na američke stranice imamo nekakve dodatne privacy notifications i moramo se zapravo složiti da oni prikupljaju naše podatke zato što oni jako puno rade sa otvorenim podacima kao što smo čuli prije. Znači ono što je bitno zapravo je da GDPR nije jedina regulativa, nije jedina legislativa koja se primjenjuje na naše podatke. Ako radimo na globalnom tržištu, moramo jako dobro znati koje su sve druge regulative koje se primjenjuju na naše podatke i što zapravo to znači za ove nestrukturirane podatke koje imamo unutar naših sistema. Ono što smo mi u poslovnoj odlučili napraviti je zapravo pogledati u nekakve tekstualne podatke i zapravo vidjeti kako mi možemo iz tih podataka koji su nestrukturirani izvući osobne podatke. Kako ih možemo strukturirati, kako ih možemo zapravo kontekstualizirati unutar naših nekakvih strukturiranih procesa koje imamo. Znači, naš projekt je zapravo bio identificirati osobnu informaciju u nestrukturiranom tekstu. A proces kojim smo odlučili krenuti zapravo tesno je bio to da smo uzeli news portale, engleske i hrvatske, streamali smo ih, dizajnirali smo nekakvo arhitekturalno rješenje, strukturirali smo te podatke, primijenili smo algoritam koji će identificirati imenovane entitete ili named entities, onda smo ih izvukli i onda smo zapravo odlučili napraviti entity resolution. Znači, ona osoba, i to ću vam pokazati pri kraju ove prezentacije, način na koji mi zapravo određujemo je li osoba A unutar našeg sistema nekakva osoba A koja je postojala prije ili je to neka nova osoba. To je vrlo bitno zapravo kad netko želi da ga se zaboravi po GDPR-u, jer vi zapravo ne želite zaboraviti zbog toga što ste netko ima isto ime, zaboraviti Ivana Horvata koji vam je klijent i pomiješati ga sa Ivanom Horvatom koji više ne želi biti vaš klijent. I na kraju imamo vizualizaciju i storage. Kako to zapravo izgleda? Naša arhitektura je zapravo u cloudu. Koristili smo znači open source, Python i Kafku. Python smo koristili kao dobavljača podataka sa novinskih portala koji smo onda znači prebacivali u Kafku po topiku. Imali smo dva topika, jedan je bio streamani engleski jezik, drugi je bio stream za hrvatski jezik. Odlučili smo analitiku raditi u Databricksu, isto tako sa Pythonom i SQL-om i naš storage zapravo bio Snowflake. Ono što smo u Databricksu odlučili odraditi je zapravo bila upravo ta identifikacija imenovanih entiteta, ali također i neke druge analitike. Recimo, čuli smo jutros analizu sentimenta, lematizaciju, broj nekakvih keyworda, topic, nekakve dublje analize tih tekstova. Ono što ste čuli jutros je zapravo to da je vrlo teško raditi ovakvu analitiku na hrvatskom jeziku. Onda smo odlučili, ok, pokušat ćemo napraviti sumarizaciju na hrvatskom. Napravili smo je, recimo, to relativno uspješno, a za engleski jezik smo zapravo napravili jako dobre samarije, jako dobre
sentiment analize i jako dobro u krajnjoj liniji ekstrakciju imenovanih entiteta. Sad kako to zapravo izgleda? Sa lijeve strane vidite kako su naši originalni podaci dobavljeni u naš sistem. Zapravo iz ovog nekakvog kaotičnog prikaza ono što smo uspjeli dobiti je nekakav tablični prikaz. Što smo ekstrahirali? Zapravo to je naslov tog članka, tekst, koliko taj članak ima riječi, kolika je prosječna dužina riječi, koliko ima brojeva i koliko ima riječi sa velikim početnim slovom. Unutar ove naše analize smo također imali i sentiment, imali smo lematizaciju i NER. Sad, što zapravo dobivamo sa ovakvim pristupom podacima? Zapravo dobivamo to da bilo koji tekstualni podatak, bilo koji podatak koji se nalazi u nestrukturiranom obliku možemo zapravo strukturirati. U trenutku kad smo ga strukturirali, on postaje pristupačan svim našim algoritmima koje koristimo za analizu teksta. Sad, ono što je nama bilo zapravo najbitnije je upravo taj named entity recognition. Što je named entity recognition? Čuli ste od Rafala zapravo da je jedan od najboljih primjena umjetne inteligencije i machine learninga upravo to prepoznavanje određenih entiteta. Ne možemo ga koristiti za decision making, ali ga jako dobro možemo koristiti za prepoznavanje određenih entiteta. Named entity recognition je zapravo proces identificiranja svih onih imenovanih entiteta poput osobe, lokacije, organizacije, nekakvog lijeka, vremena, kliničke procedure, proteina ako se bavite biokemijom i slično, unutar nekakvog teksta koji nije strukturiran. Sad ono što je bitno za named entity recognition je zapravo da ova lista nije jedini podaci koje vi možete ekstrahirati iz teksta. Ono što je dobro je zapravo što možete prilagoditi sve ove kategorije onome što vama treba. Ok, možda ste vi Telekom, pa imate e-mail koji želite prepoznati kao osobni podatak. Nema problema, možemo ga definirati, dodati i naš algoritam će ga prepoznati. Ono što je bitno unutar analize teksta je da su ovakvi sistemi vrlo često zapravo inicijalni početni korak u odgovaranju na pitanja, u nekakvom retrievalu informacija, u rezoluciji referenci, modeliranju topika i sličnih procesa. Sad, kako to zapravo izgleda? Ono što smo mi odlučili koristiti kao komercijalni korisnik unutar poslovne inteligencije, zapravo smo htjeli koristiti nešto što bismo potencijalno mogli integrirati sa našim postojećim privacy menadžerom. I zato smo se odlučili koristiti jednu Python library koja se zove Spacey, koja ima komercijalnu licencu. I što zapravo naš algoritam radi? Definirali smo tipove podataka koje želimo izvući. Tu vidimo nekakav odlomak iz teksta, jednu rečenicu koja je jako dugačka i odlučili smo zapravo izvući geolokaciju, izvući sve pridjeve koji se odnose na lokacije, organizacije i vrijeme. Zašto? I osobe, naravno, imamo sad tu nekako Barack Obama, Trump i slično. Zašto? Zato što smo zapravo razmišljali na način da nam trebaju podaci o vremenu ako ćemo raditi recimo kod komercijalnog korisnika. Zamislite da ja zovem, službu za korisnike i kažem, zvala sam vas prije 2 tjedna. Znači da je vrlo bitno izvući tu informaciju kako biste vi mene mogli dalje tresati kroz vaš sistem. Možda vi imate zabilježbu mog poziva prije 2 tjedna, pa ćete vi odmah znati, otvorit ćete taj zapis i vidjet ćete, prije 2 tjedna ste zvali zbog lošeg signala interneta. Ok, da. Vidim vas, tu ste, sve ok. Zato smo uključili i vrijeme. Organizacije zapravo pomažu nam u ovom procesu koji ću vam opisati malo kasnije. To je zapravo ako ja zovem iz poslovne inteligencije, onda ćete vi znati da sam ja ta i ta osoba koja pripada toj i toj organizaciji. I tako dalje. Ovaj model koji smo dizajnirali zapravo jako jednostavan i nadam se da ćete doći
na jesen da vidite zapravo i demo, kako to zapravo funkcionira, ali zapravo ono što je bitno da ove kategorije možemo znači proširiti bilo kakvim kategorijama. Možemo uzeti bilo kakav tekstualni podatak, bilo kakav tekstualni source i izvući iz njega nekakve osobne podatke, vizualizirati i ono što je bitno možemo vizualizirati odnose među tim podacima. E sad, zašto Dark Data Discovery? Ono što je jako bitno znači za svaku organizaciju koja se bavi podacima, koja ima podatke, koja skuplja podatke o svojim korisnicima, ono što je bitno znati je da se zakoni o zaštiti i privatnosti vaših korisnika odnose na isti način na vaše podatke za koje vi znate da ih imate i na one podatke za koje ne znate da ih imate. E sad, kad dolazimo u situaciju da imamo jako veliku količinu podataka, mi zapravo moramo vidjeti, ok, Enterprise, pričamo li o tvrtci ili pričamo o Star Trek spaceshipu? O čemu pričamo? Je li Enterprise u ovoj rečenici, u ovom tekstu zapravo vaša tvrtka ili je to spaceship? E sad, ja imam to nesretno prezime koje je Petric i reći ću vam evo primjer od jutros. Zove me moj mobilni operator i kaže, gospođo Petrić, kako ćete vi znači znati iz mailova ako ste me zapisali u jednom pozivu kao gospođu Petrić, u drugom pozivu kao gospođu Petric, kako ćete zapravo znati da sam ja jedna te ista osoba? I tu ulazimo u područje context computinga. Zapravo uzimamo kontekst svih podataka, kad imamo osobne podatke, uzimamo kontekst tih podataka. Zato nam treba vrijeme da vi znate da je osoba koja je napisala zvala sam vas prije 2 tjedna i sad želi da je zaboravi upravo ta Ana Marija Petrić koja je zvala, a koju ste vi upisali kao gospođu Petrić. Dok je neka gospođa Ana Marija Petrić koja vas je zvala jučer, nije ta ista osoba i nju ne želite zaboraviti. Context computing zapravo funkcionira na principu uzimanja svake informacije u kontekstu svih drugih informacija. I što više podataka imate i što više podataka možete povezati, da vi možete povezati svoje strukturirane podatke i vaše nestrukturirane podatke i slotati svaku novu informaciju unutar tog konteksta, zapravo znači da što više podataka o nekomu imate, to je lakše tu osobu identificirati i zaštititi. Ako vi znate da vi u mailovima imate moje podatke, ako vi ekstrahirate da se u tom mailu nalaze ti osobni podaci i to spremite, vi vrlo lako možete pronaći na vašem serveru taj mail i anonimizirati ili uništiti te osobne podatke. I zapravo je jako bitno kada radimo sa tamnim podacima da zapravo svaki put kada dobivamo novu informaciju, bila ta informacija slikovna, bila ta informacija video zapis, bila ta informacija mail, da zapravo sve te informacije uzimamo i slažemo u kontekst naših strukturiranih procesa. A način na koji to možemo raditi je zapravo da periodički prolazimo kroz tekstualne informacije koje imamo unutar naših sistema i ekstrahiramo osobne podatke. I mislim da smo tu s vremenom. Prije par godina sam zapravo čula jako dobru, 2015. konkretno, jako dobru nekakav citat koji me vodi u handlanju tih nekakvih tamnih podataka, je to da moramo dopustiti data to find other data and the relevance to find you. Zašto? I ovdje bih htjela završiti sad nekakvom pozitivnom pričom, je zapravo ako imate te podatke koji ste ekstrahirali, storali i s njima nešto sada možete raditi jer ste ih napravili i strukturirali na način koji mogu interpretirati strojevi, je zapravo da vi možete iz vaših logovskih podataka izvući informaciju o tome kako se ponašaju vaši korisnici na vašem web sajtu, a unutar nekakvih customer relations, kao što smo čuli jutros od Stevena, zapravo je jako bitno biti prvi, imati nekakav dobar odnos sa vašim customerom, možete imati informaciju o sentimentu koji je uvršten u naš pipe, o frequent problemima koji vam se javljaju s uslugom, o korelaciji između pojedinih tipova problema sa pojedinom tehnologijom. Ako ste instalirali 2 vrste modema, je li neki ima više problema sa
kod korisnika nego neki drugi. I lokalizaciju lokalizaciju vaših problema. Znači, ako ja živim na Borongaju, ako na Borongaju imate jako puno prijava da internet signal nije dobar, vi možete znači pogledati ok, je li imamo nekakav specifičan problem koji osigurava da zapravo korisnici koji se nalaze na Borongaju imaju puno lošiji servis. Ono što je zapravo u cijeloj ovoj priči najbitnije je da vi, korisnici, znači mogu svoje tamne podatke na neki način obraditi, strukturirati, odlučiti, zapravo donijeti poslovnu odluku, trebaju li nam ti podaci, zaštititi ih ako je to nužno, povezati ih u nekakav kontekst unutar organizacije i iskoristiti bilo za business purpose, bilo za compliance. Svakako ispunite upitnik, osvojit ćete neku nagradu, a ja vas sve ovom prilikom pozivam da nam se pridružite na jesen na IRL Windaysima, gdje će moj kolega Ivo Duvnjak i Petar Pejaković pokazati demo znači naše arhitekturalnog rješenja, te novih developmenta koje radimo sa integracijom Google trendova u nekakve marketinške svrhe, analizom nekakvih advanced tekstualnih podataka. Evo, hvala vam svima na pozornosti. Hvala tebi puno na svema što se podijelilo s nama, uistinu interesantno predavanje i način na koji si nam to sve skupa predstavila. Imamo jedno kratko pitanje iz publike koje ovako zanima možda i ljude od mene koji imaju često priliku razgovarati s takvim korisnicima. Od čega krenuti ako kompanija, ajmo reći, je donekle svjesna da ima nekakve podatke, ali nije još izvukla nikakvu praktičnu vrijednost iz njih? Što bi ti savjetovao da budu prva 2-3 koraka u cijelom tom procesu? Evo, kako ja pristupam tom problemu kad rješavam znači takav nekakav problem je zapravo pristupim problemu tome što imam. Ok, je li ja skupljam mailove, skupljam li recenzije, feedback nekakvih korisnika i onda umjesto da razmišljam o tome ok, što ću s tim podacima, počnem razmišljati o tome što ću sa svojim procesom. Počnem sa mailovima. Pogledam ako su oni nama dostupni unutar naših, pogledam imamo li tu nekakve podatke koji su potencijalni rizik, imamo li podatke koje možemo drugačije štititi, jer naši zaposlenici ne razmišljaju uvijek o tome, ok, ali to je sve kod nas u firmi, neće to nitko vidjeti, bla, bla, bla. Znači, počnete sa nekakvim mailovima. Pogledajte kako šaljete mailove, kome šaljete mailove. Ja imam jednu krasnu kolegicu koja redovito šalje svoj bankovni račun preko maila jer skupljamo novce za interne nekakve BA rođendane. Zapravo taj podatak je jako, jako važno štititi, a jako puno ljudi uopće ne razmišlja 2 puta o tome, ok, ali tu se nalazi njezin jako, jako bitan osobni podatak. Tako da uvijek počnete od nekakvih svojih mailova korisnika, od nekakvih zapisa koje imate, ekstrahirate te podatke i zapravo cijelo vrijeme razmišljate o tome da imate nekakav puzzle. Imate korisnika Ana Mariju, i vi želite znati u svakom trenutku gdje vam se pojavljivala ta Ana Marija, je li zvala vaš customer success, o čemu je pričala, je li netko mailom komunicirao o toj osobi i tako dalje. I na taj način zapravo kad stvorite takvu strukturu možete ići dalje. Znači počnete od onih podataka koje sigurno imate, a to su podaci o vašim mailovima, poslovnim, ne privatnim, ne možete sad ali da, poslovni mailovi. Super. Tako, hvala vam svima. Hvala tebi. Pozdravljam vas. Bok. Hvala Ana Marija i žao mi je još jednom što sam iskoristio pozdrav, ali mislim da se jako dobro uklopio u tvoju prezentaciju. Zaista uživao sam u njoj.